I dalje pratite dnevnik. Sarajevska 202 nakon 38 godina rada prestaće emitirati program 1. januara. Signal će biti ugašen simbolično tačno u 14 sati i 30 minuta. Uposlenici ovog radija pozvali su naše sugrađane da ne dozvole da priča o radiju 202 počne rečenicom bio jednom jedan radio. Zaslužnim za gašenje najstarijeg Sarajevskog omladinskog i kulturnog radija Sarajeva 202 ovi mladi ljudi smatraju članove Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine koji su usvojili zakon o javnom RTV sistemu. Prema tom zakonu RTV entitetski emiteri mogu imati po jedan TV i jedan radijski kanal. Ovo je, kažu nam u 202, dokaz da u ovoj državi nema mjesta za one koji u njoj misle živjeti i radite. Pa što se tiče ovih ljudi ovdje, ono gube i mjesto na kojima su mogli prvo da skreativno izraze, mjesto na kojima su radili svoje emisije, neke emisije poput recimo moje, ovdje je već 5 godina u eteru, ovdje ljudi gube mjesto za druženje, mjesto za rad i mjesto gdje se zdravo razmišljanje cijelo prije svega, prije nacionalnih ključeva i slične gluposti koje opsjeraju u zemlji. Osnovna pokretačka snaga 202 bili su mladost i entuzijazam. Samo u proteklih 7 godina 600 mladih ljudi je radilo na ovom radiju. Oni kažu da se bajka o radiju 202 neće ugasti 1.1.2010. u 14.30. Dodaju da ni Microsoft Word nema dovoljna stranica da se ispiše historija ovog radija. Umeđu vremenu sa općenjem se oglasilo rukovodstvo radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine. Navodi da će zadržati programske sadržaje pod nazivom Sarajevo 202, koji će se emitirati na frekvenciji federalnog radija. Kod kantonalnih i gradskih vlasti saopćeno je pokrenuće inicijativu za preuzimanje ove radiostanice.